Slušate emisiju Kroz sveto pismo. Poštovani slušatelji, u našoj posljednjoj emisiji vidjeli smo Božju vjernost unatoč tome što je njegov narod zakazao. Danas ćemo pogledati psalme 80 do 84. Ovdje se psalmist obraća Bogu govoreći: Čuj, o pastiru Izraelov, ti koji vodiš Josipa kao stado, ti koji prebivaš među kerubinima, zasjaj. Psalam 80, prvi redak. Ovaj pastir Izraelov je naš Gospodin Isus Krist. Zatim, u drugom stihu psalmist kaže: Pred Efraimom i Benjaminom i Manašeom probudi snagu svoju i dođi, spasi nas. Sjetite se unatrag u knjizi Brojeva kada su plemena Efraim, Benjamin i Manaše bili vođeni kroz pustinju s kovčegom ispred sebe. Ovdje, u ovom psalmu, imamo poziv da Bog ponovno vodi. U 8. stihu psalmist kaže: Donio si trst iz Egipta, istjerao si pogane, a njega zasadio. Bog ih je postavio u zemlju raselivši narode koji su do tada tamo prebivali. Ali kada su ljudi okrenuli leđa Bogu, i oni su također izbačeni iz zemlje. Stoga psalmist pita: zašto si mu porušio ograde tako da ga beru svi koji putem prolaze? Psalam 80, 12. redak. Poštovani prijatelji, Bog je 500 godina držao ograđenom tu zemlju i štitio narod. Čak i kada je nekoliko zemalja ustalo protiv njih i kada su pobjedile, nisu mogle uništiti Izrael. Sve dok nisu odbacili Boga, na što je on slomio zaštitnu ogradu. Prelazeći na 81. psalam, koji je psalam izbavljenja, psalmist u 10. stihu kaže: Ja sam Gospod, Bog tvoj, koji te izveo iz zemlje Egipatske. Otvori širom usta svoja i ja ću ih napuniti. A tu je, poštovani slušatelji, Božje obećanje. Kad nas Bog spašava od grijeha i Egipta ovog svijeta, on ispunjava naša usta duhovnim blagoslovima. Idemo dalje. 82. psalam je proročanski opis Božjeg suda. U stihovima 1 i 2 psalmist kaže: Bog stoji u zboru jakih, sudi usred bogova. Dokle ćete nepravedno suditi i prihvaćati opake osobe? Riječ bogovi se ovdje odnosi na suce. Vidite, kada osoba sjedi na mjestu suda, ona zauzima mjesto Boga. Dakle, kad god osuđujete osobu, pokušavate zauzeti Božje mjesto. Jednog će dana Isus doći kao sudac na ovu zemlju, da obrani siromašne i siročad i da učini pravo potlačenima i potrebitima. Psalam 82, 3. redak. Bog želi da suci čine isto, ali jesu li? Ne, prijatelji moji, i dalje se ponašaju nepravedno. Prelazimo na 83. psalam, još jedan od Asafovih psalama. Ovdje Asaf kaže: Ne šuti Bože, nemoj mirovati i ne budi tih Bože, jer evo neprijatelji tvoji buče. Psalam 83, prvi redak. Poduzeli su lukav naum protiv naroda tvoga i posavjetovali se protiv štićenika tvojih. Govorili su: Dođite i istrijebite ih da ne budu narod. Psalam 83, 3. i 4. redak. To nam govori da će se narodi koji su planirali uništenje Izraela ponovno pojaviti u budućnosti. U 9. stihu psalmist se moli za Božji sud govoreći: Učini im kao Midjancima. Psalam 83, 9. redak. Vidite, Bog im je sudio u prošlosti i nije se promijenio, prijatelji moji. Ako je to učinio u prošlosti, učinit će to opet i u budućnosti. Psalmist završava s 18. stihom govoreći: Da bi ljudi spoznali da si ti, kome je ime Jahve,
jedini svevišnji nad svom zemljom. Dolazeći do 84. psalma, ponovno razmatramo karakter Levita. Ovaj psalam su napisali Korahovi sinovi koji su služili u šatoru. Kažu: kako su mili šatori tvoji, Gospodine nad vojskama. Duša moja čezne, čak i vene, za dvorima Gospodnjim. Srce moje i tijelo moje vapi za Bogom živim. Psalam 84, prvi i drugi redak. Poštovani slušatelji, je li to ono za čime vaše srce danas plače? Možete li reći, poput psalmista, radije bih proveo jedan dan u Božjem domu nego 1000 drugdje? Ovime završavamo naše učenje od 80. do 84. psalma. Za više informacija posjetite web stranicu www.ttb.org. Srdačan pozdrav i do slušanja. Slušali ste emisiju iz ciklusa Kroz sveto pismo. Budite s nama i u sljedećoj emisiji.